Budva, 6. i 7. jun, to su datumi kada će se održati kongres evropskih menadžera. Prvi put će se na jednom mestu okupiti lideri iz poslovnog i društvenog života, menadžerskih udruženja iz više od 20 evropskih zemalja, predstavnici diplomatskog kora i međunarodnih organizacija. O detaljima tog skupa razgovaramo ovog jutra sa Budimirom Rajičkovićem. On je predsednik asocijacije menadžera Crne Gore. Dobro jutro i dobrodošli. Vi ste domaćin u stvari ovog skupa. Otkud ideja za ovako nečim, s jedne strane, kad već do sad niste organizovali, a s druge strane što sad prvi put? Pa dobro, prvo, dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala na pozivu. Pa to je prvi kongres evropskih menadžera. On je urađen u saradnji sa Evropskom konfederacijom menadžera i Evropskom menadžment asocijacijom. Na tlu Evrope nije organizovan ovakav skup nikada. Znači, jednostavno, pripala nam je ta čast da budemo organizatori u partnerstvu sa ovim organizacijama i naravno sa organizacijama iz regiona, sa Srpskom asocijacijom menadžera, sa Hrvatskom asocijacijom menadžera, Grčkom asocijacijom menadžera, tako da je to jedan zajednički projekat i nadamo se... Dobro, za koga je ovaj skup važan? Ko će se okupiti sve na jednom mestu? Pa evo, prvo sam skup je posvećen liderstvu, centralni događaj konferencija, liderstvu u izazovnim vremenima i on je po nama važan kako za menadžere u poslovnom svijetu, ali tako i za one koji se bave upravljačkim i liderskim pozicijama i u društvenom i političkom životu, da čujemo šta to ima novo, šta to nama valja na Balkanu i kako da idemo dalje. Dobro, a za koga će biti koristan? Koristan će biti apsolutno za ljude koji se bave upravljačkim funkcijama, a i za one koji planiraju da to budu. I koji planiraju, ja. Dobro. Dakle, koliko ćete imati ljudi na jednom mjestu? Pa, naš target je oko 300 delegata i mislim da smo se već na današnji dan primakli toj brojci sa nekim najavama koje imamo, da smo nekih 250-260 delegata već prijavljenih i mislim da će ta brojka i biti premašena, tako da je to taj broj koji smo ciljali da bude. Dosta se priča o tome da strani investitori i uopšte biznis se pokreće u zemljama koje su politički stabilne. Koliko ta politička stabilnost, odnosno s druge strane politička nestabilnost na Balkanu, a Crna Gora se pominje kao jedna od zemalja koja je u jednom trenutku i bila nestabilna na jedan način ili je to pretila da bude, pa se ispostavilo da je Crna Gora danas i tekako primamljiva za investitore. Dakle, koliko ono što se dešava u Makedoniji, ono najave neke šta će se dešavati u Republici Srpskoj, šta se dešava i u Hrvatskoj, šta se dešava i u Grčkoj, koliko to utiče na privredu u tim zemljama? Evo, ja bih rekao da region ipak ide nekim mirnijim putem. Da, ako uzmete, evo, pomenuli ste Crnu Goru, normalno u svim izbornim godinama postoje određene stvari koje podižu političke tenzije, ali ne u tom domenu koji izaziva političku nestabilnost. Svakako da biznis gleda da ide onamo i kapital gdje ima stabilne uslove privređivanja. Kad kažemo stabilni uslovi privređivanja, tu mislimo i na političku i na bezbedonosnu i naravno na stabilnost zakona i primjene zakona koji su u tim državama. Bez obzira na sve najave, čini mi se da Balkan ide nekim boljim putem. Evo, vidimo i u Srbiji. Je vam postavljao neko od potencijalnih gostiju neko pitanje? Ne. Ne? Ne, vrlo su, to govori da je Crna Gora apsolutno stabilna, da ljudi imaju informacije, da se može poslovati, mirno dolaziti, a za naš kao turističku destinaciju takav imidž je veoma važan, ali mislim da i ove sve najave koje imam u regionu, one moraju sve nas da zabrinjavaju, jer mi nismo prevelik prostor da ne bi bili zainteresovani, da kažemo, ono, ajde samo da komši crkne krava. Mi treba da jednostavno zajednički radimo i da mijenjamo taj imidž. Mislim da je ovaj kongres jedna poruka da možemo da i idemo nekim boljim putem, tako da generalno političari treba da učine sve da na Balkanu bude stvarno mirno i stabilno, jer jedino je to osnova ekonomskog razvoja. I tako ćemo živjeti bolje, da. Budva, 6. i 7. jun, kongres evropskih menadžera, prvi po redu. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam. Sa nama je ovoga jutra i Ana, koja će...